Pružni prelaz koji Virpazar spaja sa magistralnim putem Bar Podgorica jedna je od kritičnih tačaka na koje se nerijetko događaju saobraćajne nesreće. Samo isključenje sa magistrale predstavlja dodatan rizik za učesnike u saobraćaju na magistrali, jer tu postoje nagla kočenja, jer vozila usporavaju i vrlo često im ne daju pokazivač pravca pri skretanju, prave se gužve pri skretanju. Ukoliko vozač ne drži do bezbedno odstojanje, može dođe do tih kolenarnih sudara, odnosno nalijetanja u istom smjeru vozila. Nema ni adekvatne zvučne i svjetlosne signalizacije, a rampa na pružnom prelazu ne radi. Dešavalo se situacija da rampe stoje podignute, a da voz ne ilazi. Konkretno meni u nekoliko slučajeva bila je takva situacija. Postoji ozbiljni rizik da u nekim momentima kada je vozilo čeka uključenje na magistralu, da bude na pruzi, odnosno šinama, u momentu nilaska voza kada bi rampa trebala da se spusti. A rampa se ne spušta jer su uređaji koji je kontrolišu u sam kolovoz, pa često dolazi do mehaničkih oštećenja. I to nije jedini problem. Generacija tehnologije koja je ugrađena u taj putni prelaz je dovoljno zastarila, jer se više ne proizvodi. Tako da smo u velikom problemu. U problemu su i pješaci koji su u ovu nedovoljno osvjetljenu lokaciju prinuđeni da prelaze bez bilo koje bezbjedne površine, dok su magla i slaba vidljivost česte pojave na jezeru. Ovdje vidimo da je tu napravljen neki prelazak za pješak ispod nivoa pruge, koji sigurno u zimskim periodima ili kad je nivo jezera visok i u proljećnim nije moguć za korištenje. Izgradnja nadvožnjaka omogućila bi bezbjedan drumski i uslovila nesmetan željeznički saobraćaj. Svakome je teško, tako je kako je, ne znam. Mislite li da bi ovo trebalo da se riješi prije nego se... Pod hitno, mislim, to treba pod hitno da se riješi, jer rampa tu prolazi i se dođe bi ludesa i udesa.